Vaspitno-popravni dom Kruševac dobio je krajem prošle godine 8 novih paviljona. Izgrađeni su sredstvima Evropske unije. Ova ustanova više od 65 godina brine o maloletnicima koji su prekršili zakon. Kako izgleda život u sivom domu? U kakvim uslovima radi? Kako ispraviti dečije stramputice? Gost Podatka Plus, upravnik Vaspitno-popravnog doma u Kruševcu, Ivan Mijajlović.